Aktualni rektor Univerziteta Crne Gore, profesor dr. Vladimir Božović, jednoglasno je reizabran za rektora Univerziteta Crne Gore za mandatni period od 2024. do 2027. godine postupkom tajnog glasanja na sjednici Upravnog odbora Univerziteta. To je dovoljno dobar razlog i povod za gostovanje gospodina Božovića u našem jutarnjem programu. Dobro jutro i hvala što ste tu za naše gledalce. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Eto da počnemo od ovog novog i najaktuelnijeg, to svakako jeste da ste ponovno odabrani, da ste na čelu najvažnije obrazovne institucije u Crnoj Gori. Kako gledate na to povjerenje koje vam je opet ukazano? Pa ja sam i u uvodnom izlaganju najprije na Senatu koje je prethodilo sjednici Upravnog odbora izrazio zaista na neki način svoj ponos na, u odnosu na činjenicu da imamo prije svega povjerenje jedni u druge na Univerzitetu Crne Gore i zbog činjenice da sam uopšte bio u prilici da se nađem na tako važnom i odgovornom mjestu kao što je rektor jedinog državnog univerziteta. Tako da svakako to povjerenje, kao što se to obično kaže, obavezuje i ja ću se potruditi u narednom periodu da opravdam to povjerenje koje su mi dale kolege. Osvrnut ćemo se tokom razgovora svakako na značajne rezultate koji su postignuti u prethodnom mandatu, ali da počnemo od toga kako će izgledati program rada za naredni period, na čemu će biti fokus. U prethodnih 3 godine uglavnom je bio fokus na obnavljanje infrastrukture univerziteta koja je bila u relativno ili u nekim segmentima jako lošem stanju. Tako da smo imali puno zahvata u tom domenu i smatram da smo uspjeli da neke neuralgične tačke i probleme na planu infrastrukture riješimo, a uopšteno govoreći, na neki način jednostavno opisujući narednih 3 godine, rekao bih da je plan da poradimo na jačanju naučnog i obrazovnog profila Univerziteta Crne Gore kroz različite programe. Vaš cilj, kako ste istakli, jeste da radite na jačanju povjerenja u obrazovanje, nauku, kulturu i akademske vrijednosti. Na koji način i kako vidite uopšte situaciju u crnogorskom obrazovnom sistemu? Pa kao što vidimo, to je maltene svakodnevna tema u medijima i šire u društvu. Stanje u obrazovnom sistemu u mnogim elementima nije dobro. I da bi govorili o nekom poboljšanju stanja, moramo razmišljati sveobuhvatno, dakle o poboljšanju na nivou osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja kome mi pripadamo. Tako da svakako to bi bila jedna aktivnost komplementarna onom što bi, nadamo se, neko ko utvrđuje pravce reforme obrazovnog sistema uradio prije svega za osnovno i srednje obrazovanje. Što se tiče visokog obrazovanja, mi se nadamo da ćemo tokom ove godine imati konačno zakon o visokom obrazovanju koji je osnovni akt i temelj koji reguliše mnoga pitanja i procese u visokom obrazovanju. Između ostalog, jedno od najkrupnijih pitanja jeste i model studiranja. Više puta smo ukazivali na određene probleme koje taj model studiranja rađa kad su u pitanju prosto neusklađenosti između obrazovnih profila i tržišta rada. Tako da vjerujemo da ćemo tokom ove godine, nadamo se što prije, imati zaokružen zakon i iz toga će proisteći mnoge politike koje će biti usmjerene na oporavljanju obrazovnog sistema na ovom nivou u kojem mi pripadamo. Šta se na tom polju može uraditi? Koji bi bio neki prvi korak vezano za ovaj problem koji ste sada spomenuli? A više od decenijski je onako, čini mi se, stalno govorimo o njemu i koliko se situacija promijenila u posljednje vrijeme, ima li nekih pozitivnih ishoda? Pa ja vjerujem da prvi korak mora da počne od, čini mi se, negdje od temelja, od osnovne škole. Znate, mi smo imali dugo situaciju da je osnovno obrazovanje bilo prilično zapostavljeno i kad je u pitanju materijalni status
nastavnika u osnovnim školama, a isto tako i ova već pomenuta infrastruktura. Svakako moramo razmišljati i o nekim programima, reformskim programima, kad je u pitanju sam koncept. Bilo je tu dosta, rekao bih, i nekih neželjenih eksperimenata po pitanju osnovnog obrazovanja i smatram da prosto tu je temelj, a onda kad riješimo problem koji su karakteristični za osnovno obrazovanje, onda nekako lakše. Ali treba će vremena u svakom slučaju. Treba će, naravno. Treba će vremena i treba će puno znanja i posvećenosti. Spominjate to osnovno, ali moramo se osvrnuti na to kako srednjoškolci dolaze na fakultet, koliko su spremni, kakav je nivo znanja, kako se zadovoljni tim dijelom, tu su brojni prijemni ispiti, često imamo i tu probleme da ne ostvaruju baš dobre rezultate. Mi imamo samo na nekoliko jedinica prijemne ispite. Uglavnom se vrednuju rezultati iz srednje škole koji se po jednom algoritmu maltene automatski rangiraju na određenim listama. Ne bih rekao da je, što se tiče znanja srednjoškolaca, da je ono bolje ni lošije nego što smo to upamtili u prethodnih par decenija, što svakako ne znači da nema prostora za napredak i na tome naravno treba raditi. Imamo glasova sa određenih jedinica da bi bilo poželjno da se uvedu i na ostalim fakultetskim jedinicama prijemni ispiti. To je prosto legitimno opredjeljenje i autonomija svake od jedinica je kako želi da modelira upisnu politiku i Univerzitet Crne Gore će pratiti na neki način te zahtjeve. Da li možda planirate u narednom periodu da ostvarite neke od tih zahtjeva? Da li postoji neki, da kažemo, hitniji slučaj da se uvede prijemni ispit od ovih koje ste spomenuli da su tražili? Pa baš hitnih nemamo, ali postoje određene tendencije, naravno, kao i sve. Tu imate uvijek pro et kontra određene probleme koji se rađaju uvođenjem neke nove politike, ali svakako razmotrit ćemo sve vrlo temeljno i odgovoriti tome. Osvrnut ćemo se i na ciljeve koje ste spomenuli da želite ostvariti u narednom periodu tokom ovog mandata. Svakako jeste razvoj studijskih programa koji će, kako ste rekli, na efikasan ali kvalitetan način obrazovati stručnjake iz grupe deficitarnih zanimanja. Na čemu će biti akcenat i koje su to oblasti gdje smo deficitarni zanimanja? Pa, mi u posljednjih nekoliko godina upisujemo priličan broj studenata u ovim zonama koje se tiču IT tehnologija, ali imamo i prosto zahtjeve tržišta takve da smatramo da bi morali na neki način da obezbijedimo još veći broj mjesta za discipline koje su vezane za IT. Tako da izvjesno tu će biti negdje akcenat. Kroz to se prožima mnogo toga. Dakle, danas možemo reći nezamisliva je, primjera radi i moderna medicina bez primjene IT tehnologija, o vještačkoj inteligenciji, već da ne govorimo i slično, a i ostale discipline. Tako da mislim da ćemo u narednom periodu staviti upravo akcenat na tom segmentu. Jedan od programa koje bih želio na neki način da istaknem evo i da prezentiram ukupnoj javnosti, nadam se od jeseni ove godine ćemo imati i program informacione bezbjednosti, vrlo kvalitetan, dobar program na engleskom jeziku koji nije usmjeren samo ka domaćem obrazovnom tržištu, već mnogo i šire jer takvog interesovanja imamo. A kako ste zadovoljni generalno akademskim rezultatima koje ostvaruju naši studenti? Pa ja sam zadovoljan rezultatima. Oni svoju vrijednost i ono što su postigli na Univerzitetu Crne Gore često potvrde ili često potvrđuju i na drugim, možda malo referentnim i zahtjevnijim akademskim sredinama. U inostranstvu to se vidi na nekim narednim ciklusima studija. Mi podstičemo naše mlade, talentovane studente da jedan dio svog obrazovnog procesa naravno obave i u nekim
svjetski referentnim akademskim sredinama, smatrajući da je to prosto korist za Univerzitet Crne Gore, a i za državu naravno. Tako je, često imamo priliku i dugostimo brojne naše studente koji su odlučili da jedan dio svog školovanja završi u inostranstvu i onda se vrate kod nas pa sve to stečeno znanje primjene, ili tako? Kad se vrate, ako se vrate. Jeste, mi pokušavamo da budemo podsticajni u tom smislu da prosto napravimo odgovarajući ambijent, tako da je taj njihov povratak prirodan, očekivan i na korist ukupne zajednice. Često se govori, kada pričamo o obrazovanju i tim uslovima rada, digitalizacije nastave. Šta planirate u narednom periodu po tom pitanju? Da li će biti nekih većih značajnijih projekata, koji će biti neki prvi koraci po tom pitanju? Pa, mi smo u proteklom periodu uveli niz nekih digitalnih servisa koji olakšavaju proces studiranja studentima. Uh-huh. Jedan od takvih temeljnih servisa je i takozvani e-indeks, čime komunikacija između predavača i profesora se obavlja na mnogo jednostavniji, lakši, efikasniji način nego što smo to imali ranije, a i registracija svih elemenata tokom tog procesa pohađanja određenog ispita, na kraju i ocjenjivanja je također u nekom digitalnom formatu, što nudi mnoge pogodnosti kako studentima, tako i predavačima, a rekao bih i administraciji univerziteta. Imamo namjeru da uvedemo još neke dodatne elemente u tom segmentu. Vidjet ćemo, prilično su nam ambiciozni planovi, pa nadam se da će nešto od toga biti ostvareno. Svakako ste govorili o obezbeđivanju dodatnih vanbudžetskih sredstava za neophodne intervencije na univerzitetu. Šta tu konkretno podrazumijevate? Mi smo uspostavili praksu u prethodnih par godina saradnje sa privredom, naročito saradnje sa našim alumnistima koji na neki način žele da kroz svoj rad, aktivnosti pomognu Univerzitetu Crne Gore. To se posebno odnosi na one ljude koji su vrlo uspješni privrednici i jedan vrlo konkretan, svima vidljiv rezultat je i veliki park u blizini zgrade tehničkih fakulteta na nekih 30.000 kvadrata. Smatram da je to jako lijep primjer društvene odgovornosti i angažmana alumnističke zajednice da poboljšaju ukupne okolnosti Univerziteta Crne Gore. I vjerujem, kao što sam već nekoliko puta isticao, da je taj park koji je komplementaran ovom, koji ide od spomenika Svetog Petra ka tehničkim fakultetima, zaista postao, na neki način, postala su pluća grada. Prethodne godine spomenuli ste da želite da stavite akcenat na treći ciklus obrazovanja, doktorske studije, kao i na jačanje takozvane treće dimenzije univerziteta, odnosno veze sa privrednim i javnim sektorom. Koliko ste uradili na tom polju? Pa, počeli smo nešto da radimo na tom polju. Imamo određenih aktivnosti kad je u pitanju ova treća dimenzija univerziteta. Razvijamo par nekih vrlo interesantnih programa sa Elektroprivredom Crne Gore. Nije nikakva tajna. Smatram da je to u interesu i jedne i druge institucije. Pokušavamo da razvijemo neke vjetrogeneratore male snage, dakle do 10 kW, koji bi mogli biti vrlo komplementarni ovom programu solara koji Elektroprivreda već razvija. Tako da, evo, to je jedan od primjera. Imamo i drugih vrlo zanimljivih primjera. Da se ponovim, ima i neki koji su jako ambiciozni. Oni će zavisiti od neke ukupne financijske podrške i podrške cjelokupnog sistema. Kad smo kod problema, vidjeli smo juče informaciju da studenti Filozofskog fakulteta u Nikšiću žale se da nema grijanja. Koliko su često ovakve situacije? Šta je potrebno da uradimo da se eto, u okom 21. vijeku ne dešavaju ovakve situacije, da nema grijanja kao osnovne? Pa, rekao bih, nažalost, njihova percepcija je ispravna. Skoro da nema grijanja. Dakle, mi imamo grijanje, ali je prosto infrastruktura
koja je pomenuta više puta i u toku ovog razgovora do te mjere loša i do te mjere imamo problema sa infrastrukturom, pa između ostalog i sa termotehnikom na mnogim jedinicama, tako da je tu potrebna temeljna rekonstrukcija. Mi smo napravili već određene napore, svjedočit će svi studenti na filološkom, odnosno filozofskom filološkom fakultetu, ista je zgrada u pitanju, da je obim radova takav da prosto teško je uporedivo sa bilo čim u nekom prethodnom periodu i nadamo se da ćemo od iduće godine imati riješen problem, jer sad da ne ulazim u sve tehničke detalje, potrebno je dakle, bilo... Dakle, ove godine neće biti... Ne, bit će nešto riješeno, ali da će biti u potpunosti, nadam se, problem riješen tokom naredne godine, jer ove godine smo morali prosto da rekonstruišemo tu unutrašnju elektroenergetsku mrežu da bi ona bila temelj za termotehničku rekonstrukciju. Tako da idemo korak po korak, a svakako poslije, rekao bih, 30 godina neulaganje u infrastrukturu, ove situacije su karakteristične. Nadamo se da će ih što manje biti, jer znamo da se ne mogu baš tako brzo riješiti kao što ste i sami rekli. Kako ocjenjujete vašu komunikaciju sa studentima? Sigurno sam da vam se javljaju sa raznim problemima, ne direktno, ali oni dolaze do vas. Na što se najčešće žele? Pa ocjenjujem da je komunikacija i saradnja vrlo dobra. Javljaju se, u pravu ste, studenti, to ne toliko, a rijetko i direktno. Ali u svakom slučaju najveći broj zahtjeva oni artikulišu preko svoje krovne organizacije, to je Studentski parlament sa kojom imamo jako lijepu saradnju i razvijamo mnoge interesantne i korisne programe za studentsku populaciju. I na što se najčešće žale? Pa, koji su to neki problemi koji su... Najčešće se žale na ono što sam i već sam istakao što je najveći problem, prosto je neusklađenost modela studija sa tržištem rada. To je najveći problem, ali evo, nadamo se da ćemo tokom ove godine rješavanjem, odnosno definisanjem novog zakona o visokom obrazovanju imati i neko konkretno rješenje za to. Kao gledate i nove neke probleme, vidjeli smo da su predstavnici studenata protestovali zbog nedostatka kapaciteta i neadekvatnih uslova smještaja u studentskim domovima. To je isto neki problem koji postoje već godinama, čini mi se. Taj problem jeste, bez namjere da bježim od teme, to jeste na neki način nešto što je u domenu Ministarstva prosvjete, ali u svakom slučaju znam, upoznat sam sa problemom. On je posljedica mnogih indikatora naše nove stvarnosti, tako da kažem, između ostalog i činjenice da je u Podgorici cijena stanarina značajno povećana, ljudi više ne mogu da, odnosno studenti ne mogu da priušte privatan smještaj, samim tim pritisak i zahtjevi ka studentskim domovima su se uvećali, a kapaciteta je malo u odnosu na ukupne potrebe studentske populacije. Veliki broj fakulteta na univerzitetu suočava se sa nedostatkom kadra. Imamo mnogi onih koji moraju ići u penziju, nažalost, ali za neke, čini mi se po komentarima mnogih, nema zamjena od mlađih kolega. Kako gledate na to? Da li je deficitaran kadar i koji? Pa mi imamo problema, naravno, mi smo, rekao bih, obimom, brojem mala naučna i obrazovna zajednica. Nas je svega 450 u nekom akademskom zvanju. Više puta smo isticali da u poređenju sa univerzitetima sličnog ranga kad je u pitanju broj studenata, mi imamo jako malu zajednicu i to se svakako odražava i na obrazovni proces, ali i na neke naučne rezultate koje sa tako malom zajednicom možete postići, koje je realno da možete postići sa 450 ljudi u poređenju, recimo, ja često
se negdje referišem na Univerzitet u Splitu koji je sličnog obima po broju studenata, ali imaju 2,5 puta veću akademsku zajednicu nego mi. Tako da izvjesno imamo problema sa kadrom. E sad, što se tiče neke te unutrašnje tranzicije od mlađih kadrova ka pozicijama docentskim, varenih profesora i redovnih, moguće da negdje taj proces ne ide toliko tečno, ali u svakom slučaju trudimo se da nema zaustavljanja. Da li uspješno rješavate te probleme nedostatka kadra? Pa trudimo se da gradimo i motivišemo, kao što smo već rekli, ljude da i nakon odlaska negdje vani u određenom nivou svojih studija, da se vrate na kraju i da nastave svoju karijeru na univerzitetu. To je jedan od nekih vodećih zadataka svake uprave. A kakva je situacija sa asistentima na fakultetima? Da li ima dovoljan broj? Pa, nažalost, ne možemo reći da imamo dovoljan broj, naročito na određenim disciplinama, pogotovo onim koji su u zonama IT-a i onih nekih privrednih grana koje su jako dobro plaćene na tržište, tako da nije lako mladog i talentovanog čovjeka zainteresovati i zadržati na univerzitetu. Eto, često govorimo o tome da je potrebno da imamo veću međunarodnu prepoznatljivost i vidljivost. Šta se uradilo na tom polju prethodne 3 godine? Kakav je neki plan za ove naredne? Mi smo u međuvremenu postali članica jedne vrlo značajne asocijacije evropskih univerziteta, ULISEUS, da se pohvalimo kao univerzitet i to kao jedini univerzitet koji dolazi iz zemlje koja nije članica Evropske unije. I shodno tome, u naredne 4 godine mi ćemo razvijati određene segmente tog programa koji je u paketu ULISEUS-a, podržan od strane Evropske komisije. I nadamo se da ćemo i kroz te aktivnosti značajno bolje istaknutije vezati Univerzitet Crne Gore za neke međunarodne referentne okvire. I ovako, kada sumirate sav ovaj prethodni period i mandat koji je za vama, da li ste zadovoljni onim što je postignuto? S obzirom na to da znamo da ima dosta problema, mnogo problema, i znamo da za mnoge od njih ne možemo ih baš tako brzo riješiti, da treba strpljenja, čini mi se da ga i nemamo toliko, s obzirom na to da uvijek čekamo da se nešto riješi, a idemo korak po korak, pa par koraka unazad, nikako da krenemo kako treba, čini se. Pa, rekao bih da smo uradili, da smo se trudili, da popravimo mnoge stvari koje su, sticajem okolnosti, ostale kao neriješeni problemi u nasljeđe sadašnjoj upravi univerziteta. Dosta toga se uradilo, uočili smo mnoge elemente za neki budući razvoj i rad na konkretnim problemima. Ono što sigurno ne može izostati jeste posvećenost i puna spremnost da riješimo većinu tih problema. A sad, znate i sami, mi živimo u povezanim sistemima. Ne zavisi samo od naše volje i želje, nego i od mnogih institucija koje moraju da prate. Ono što zamisli Univerzitet Crne Gore, između ostalog, vrlo je važna ta kopča sa vladom i onim segmentom koji se obično pominje u tom smislu, to je budžet. Da li ste zadovoljni u tom smislu? Koliko je predviđeno sredstava za ovu godinu? Pa, ove godine smo dobili nešto više sredstava nego prošle godine. Međutim, taj raspon između ukupnog količine sredstava koji se opredjeljuju za plate i konačne cifre budžeta ne daje baš previše prostora za neki dinamičniji razvoj, ali mi ćemo se potruditi sa tim što imamo da pokušamo nekako da ostvarimo ove ciljeve o kojima smo govorili. Gospodine Božoviću, hvala vam puno što ste govorili za Gledaoce jutarnjeg programa. Hvala vama.